Znači, izbori su prošli, nakon izbora mi upućujemo, dakle, zahtjev za mirovanje, mandatno imunitetno povjerenstvo gdje je kolega Zekanović, kaže, ne možete staviti mandat, jasno kaže u svom dopisu, znači jasno nas vara i laže, ne možete staviti, ako podnesete ponovno zahtjev za mirovanje, ovaj ćemo smatrati kao ne postoji, jer to je normalno, znači ovo ne postoji, naš zahtjev temeljem članka 42 ne postoji, ništa ne postoji, mi ćemo obavijestiti Europski parlament da vam prestaje mandat. A nisu obavijestili Europski parlament kad je prestao mandat Ruži Tomašić, Andriju Plenkoviću, Biljani Borzan i tako dalje. Zašto mislite da baš drugačije prema vama, a ne prema Biljani Borzan koji je izdobio? Kako zašto mislite? Pa, znači, ja sam dobio takvu odluku, ona je dobila zašto odluku drugačije. Zašto mislite da baš vama drugačije? Zašto mislim? Pa zato što se mene jedino boje od oporbe. Nikog drugog se ne boje. Vrlo jednostavno. Zato što sam, ja njima 100 puta veći problem nego mnogi drugi. I oni su spremni, znači oni idu u tako kršenje Ustava i zakona do te razine da bi se mene riješili. Ali nije ovdje problem. Ovdje su oni oporbenoj stranci. Oporbenoj stranci su oduzeli mandat. I oporba šuti. Znači ima nas jedan manje i oporba nema šta za reći. Oporba se jučer nije ni pojavila, znači, na mandatno imunitetskom povjerenstvu, komisiji, kako god. Znači nisu se ni pojavili. A Nikola Grmoja kaže, mi smo bili neprijatelji. Pa kako smo mi bili neprijatelji? Kakvi neprijatelji? Pa valjda se borimo da Hrvatska bude pravna i pravedna država svi zajedno. A ne partikularno temeljem interesa koji vidimo da prevladava. Kad spominjete oporbu, mi smo ovdje jučer pitali nekoliko saborskih zastupnika s desna i s lijeva i zapravo niko od njih nije držao vama stranu. Svi smatraju da je ostavka ostavka i da nema povratka. Ostavka nema nikakve veze sa zahtjevom stranke temeljem članka 42. To su dvije odvojive stvari. Znači, pa vi imate situaciju ostavke vlade Republike Hrvatske, direktno propisane. Znači, premijer podnosi ostavku, svi ministri podnose ostavku Hrvatskom saboru i oni nakon toga mogu obnašati u nedogled svoju premijersku i ministarsku dužnost. Mogu godinama biti. Znači, ostavka nije takav institut. Ostavka mene spriječava, za razliku od mirovanja, da ja podnesem zahtjev. Ali ovo nije moj zahtjev. Ovo je zahtjev stranke za određivanje zastupnika temeljem članka 42. Dobro, ali ima li ta stranka vas na raspolaganju kao mogući izbor za saborskog zastupnika ili nema nakon znači, što se podijeli ostavka? Na svakoj, znači na svakoj, apsolutno svakoj listi postoji 14 kandidata. Ja ne vidim da je moje ime izbrisano u Državnom izbornom povjerenstvu sa liste izabranih kandidata. Ono je dalje tu. Dalje tu. Ja sam i dalje zastupnik, izabrani zastupnik u Republici Hrvatskoj. Jeste li vi svega ovoga bili svjesni u trenutku kad se... Naravno da nisam. Zato kažem da su me prevarili. Znači, u trenutku kada sam ja podnosio ostavku, mi nismo uspjeli pronaći ove odluke koje sad navodimo od istog, znači, povjerenstva za 5 članova Europskog parlamenta. U tom trenutku, nažalost, te odluke nismo uspjeli pronaći. Pronašli smo ih tek naknadno. Jesu li prevareni birači koji su vas izabrali? Pa naravno da su prevareni birači, jer temeljem zakona o izboru u Hrvatski sabor, mandat piše, to je izričaj zakona, dobiva stranka. Stranka dobiva. Jer kada bi dobivao saborski zastupnik, on kad bi dao ostavku, ne bi ga stranka mogla nikim zamijeniti. Nikime. Znači, u zakonu je izričito propisano. Mandat dobiva stranka. A pravo obnašanja dužnosti je nešto drugo. Mandat je od stranke, pravo obnašanja dužnosti može slobodno raspolagati. Dati mirovanje ili dati ostavku. U slučaju toga stranka određuje ko zamjenjuje. Stranka određuje, ali tako ona mora imati saborskog zastupnika na raspolaganju. Znači, znači ovako, evo, zamislimo kriterij, 6 mjeseci je do kraja mandata. Znači, stranka ima 2 zastupnika. O tome sam i pisao, znači, u našem zahtjevu. Stranka ima 2 zastupnika, jedan je stavio u mirovanje. Da li može njega odrediti? Ne može. Kako je stavio u mirovanje? Ne može ga odrediti. Je li tako? Čemu je razlika između mirovanja? U toj situaciji ne postoji nikakva razlika između mirovanja i ostavke. Apsolutno nikakva pravna razlika. Dobro,
Ili može? Pa naravno da može. Znači, svaki zakon se mora tumačiti u samom duhu zakona. Znači, duh zakona je ono što dovodi do odredbi. I temeljna ona odredba, svi su pred zakonom jednaki. Znači, ako su njih pet dobili mirovanje, i ja sam morao dobiti mirovanje, ako ga ja nisam dobio, ako sam ja prevaren, pa neko mora odgovarati za tu prevaru. Neko mora odgovarati za to. Ako saborski zastupnici prihvate takvu odluku mandatno-imunitetnog povjerenstva, hoćete li ići dalje? Znači, to je glavni problem, znači što oni nemaju odluku koju trebaju prihvatiti. Znači, ne postoji mandatno-imunitetsko povjerenstvo, nije donijelo odluku o zahtjevu stranke Pravo i pravda temeljem članka 42. Znači, oni neće ni odlučivati. Oni neće odlučivati jer su ovi lukavo izveli da su obrazloženje kojim oni kao odbijaju naš zahtjev stavili obrazloženje. Kažu, zahtjev nije osnovan. Nijedna riječ i rečenica obrazloženja na sve ono što smo napisali. Što svako ko je pismen mu je sve jasno.